I poštovani gledatelji, nakon velike bitke u 120 minuta i nakon nerešenog rezultata 1:1, pristupamo izvođenju penala na ovom evropskom prvenstvu. Prvi je Podolski. Ko je prvi? Lukas Podolski. Aha, ja izborio štirati. To! To! 1:0 ovdje Njemačka. Lukas Podolski. Antoine Griezmann ili Manuel Neuer. Marš! 1:1. Idemo dalje. Ko je? Kedira. Juventus, momak. Me! Valbuena zabio pogodak. To, lagano. 2:1 vodi Francuska. Evo ga, koji promašao protiv Italije. Benzema. Imao sam ga! Bravo, sine! Pogodili, Matuidi, gotovo je. Francuska ide u finale evropskog prvenstva. Manuel Neuer skida! Kako skida majstorski? To legendo. Sad, promašili Francuska, Njemačka je u finalu evropskog prvenstva. Francuska je u finalu evropskog prvenstva protiv Portugala. Nažalost, izgubio sam na penale 4:3. To je bilo sve za večeras. Vidimo se u finalu evropskog prvenstva. Doviđenja do tada.